Kada je Honda brend u pitanju u Srbiji, prošlu godinu je obeležila jedna atraktivna premijera. U pitanju je Honda CR-Z, inače prvi sportski kupe hibrid sa šestostepenim manuelnim menjačem u svetu. Inače, to je po svom konceptu nešto potpuno novo na tržištu. U pitanju je hibridni automobil sa sportskim karakteristikama i kao takav prvi u svetu i zasluženo dobitnik nagrade za automobil godinu u Japanu. A ako se osvrnemo na prošlu godinu, 2010. kada je prodaj u pitanju, možemo da kažemo da je očekivano 2010. najprodavaniji model bila Honda Accord, inače godinama nazad lider u prodaju D segmentu. I krajem godine, naravno, kako to i biva u krizna vremena, zamah dodatan prodaj i dali su naše, naravno, prodajne akcije. Tako da je najatraktivnija bila ponuda za Honda Accord 2.0 Comfort sa cenom od 20.500 evra. U pitanju je akcija koja se nastavlja, ali naravno za izuzetno ograničen broj vozila. Takođe, jedna od vrlo zapaženih modela prošle godine kada je prodaj u pitanju bila je Honda CR-V. Inače, da kažemo, jedan uglađen gradski terenac, međutim, prošle godine smo imali priliku da ga testiramo i u off-road najzahtevnijim uslovima, tako da je pokazao svoje performanse da može da stane rame uz rame sa brojnim ozbiljnim pravim off-road terenskim vozilima. Tako da je Honda CR-V veliko interesovanje pokrenula u našoj zemlji, posebno kada je model 2.0 Elegance u pitanju sa cenom od 23.700 eura. I naravno, važno je da pomenem Honda Civic, inače jedan od najatraktivnijih i najpopularnijih možda Honda modela, Honda Civic Hatchback. Izdvojit ćemo našu atraktivnu i aktualnu ponudu, Honda Civic 1.4 Sport sa cenom od 15.290 eura. U ovu cenu je naravno već od 1. januara uračunata snižena carinska stopa, koju smo mi naravno još početkom godine preneli na krajnje kupce, tako da još uvijek su nam aktuelne prodajne akcije za ograničeni broj vozila, tako da svi zainteresovani mogu doći u prodajni salon Oblinske brigade 33A i zakazati test vožnje i kod našeg prodajnog tima se raspitati o svim uslovima plaćanja kao i karakteristikama vozila.